htio sam te još pitati vezano za zapravo taj cijeli fenomen novog ateizma, jer ti isto često tu citiraš Dawkinsa i pričaš o njemu. Dawkins je zapravo dosta vjerojatno najistaknutiji znanstvenik koji jako puno kritizira religiju i čak i religijsku filozofiju. Znam da je u svojoj knjizi kritizirao Svetog Tomu i razne te argumente za postojanje Boga i općenito je jedan od najvećih apologeta ateizma, ako bi se to moglo reći. Pa, što misliš o tome? Što ta ekipa, sad kad gledamo recimo Dawkinsa, Hitchensa, Krausa i tu istaknutu ateističku ekipu, koji jesu isto vrhunski znanstvenici s druge strane, što misliš o tome što su oni zapravo napravili krivo? Pa evo, mogu jednu osobnu isto iskustvo sa Dawkinsom. Znači, Dawkins je, moram reći, jedan od ljudi koji je bio zaslužan za moje obraćenje. Jer taman u tom periodu, znači, nakon što sam čitao ono što sam prije na početku Miku Valtarija, pa sam počeo čitati Ratzingera i tako dalje, onda mi je rekao jedan kolega, kao jesi čitao Dawkinsa Iluziju u Bogu? Ja kažem, ja nisam, to mi je ono na listi, to do listi, nikako to stići. Ja kažem, a znaš što imaš super, imaš audio knjigu koju je on snimio, znači audio knjigu gdje on čita tekst i kao možeš to slušati i čitati u isto vrijeme sa ekrana i to ti je super, baš probaj se tako pročitati knjigu, ja. Tako je zanimljivo, ja. Čuo sam puno o njemu, nikako doći na red i ja ga uzmem čitati. I da čak bilo vrijeme Uskrsa, nisam bio još vjernik. I ja uzmem tog Dawkinsa i stavim ga tako na slušalice i čitam ga na ekranu i pročitao sam tu njegovu iluziju o Bogu, ja. I nakon toga mi je bilo, čekaj, stani malo, mislim, ako je to ateizam, ako su to ti najjači argumenti, ako je to najjači, pa ono, stvarno se moram zapitati, ono, šta ja radim tu, jel? Tako da to mi je bilo zanimljivo. Ali dobro, to je samo osobna anegdota. Ali Dawkins, znači, pati od, isto kao i Hawking, pokojni, isto kao i Weinberg, isto kao i Krauss. Dakle, svi oni pate od elementarnog nepoznavanja filozofije kao prvo. Dakle, njihovi argumenti s filozofski gledani su površni, neprecizni, netočni. Dakle, čak i ja koji nisam filozof po obrazovanju vidim koliko tu ima stvari koje nemaju smisla. Tako da, dosta zapravo sve skupa plitko, ne znam za koju publiku je to namijenjeno, ali za bilo koga ko zna bilo kakve osnove filozofije, recimo jedan Dawkins ga ne može razuvjeriti. A ono što meni smeta kod tih takozvanih novih ateista, dakle rekao si i Krauss i sva ta ekipa, dakle to su ljudi koji koriste svoj znanstveni autoritet da bi širili ateizam i da bi širili materializam. Dakle, Dawkins je vrhunski znanstvenik, kao i Hawking, kao i Weinberg je Nobelovac. Dakle, oni su vrhunski znanstvenici, međutim to ih ne čini autoritetima kad govore o filozofiji, a još manje kad govore o teologiji. A kako je danas ta opće prihvaćena paradigma da je znanost najveći autoritet, i znaš kad na televiziji kaže znanstvenik objasnio, to je alfa i omega, jel? I onda oni koriste taj svoj autoritet znanstvenika da bi širili svoj svjetonazor i zapravo svoju ideologiju. Po meni to rade jako loše i po meni zapravo ne rade uslugu ateizmu, zapravo rade uslugu teizmu, zato što prikazuju taj ateizam kao prilično plitku i dovoljno nepromišljenu doktrinu.